Poštovani gledaoci i slušaoci YouTube kanala Balkanska Taraba, danas smo na našu e-mail adresu dobili i peti ekskluzivan tekst koji će biti objavljen u magazinu Tabloid u četvrtak 18. marta 2021. godine i koji je sledeće sadržine. Kako šizofreni srpski diktator sa ostatkom svog kartela prkosi obaveštajnoj zajednici Sjedinjenih Američkih Država i Evrope? Čikaški gangster Al Capone, koji je kažnjen na 12 godina zatvora zbog utaje nekoliko hiljada dolara, nije osuđen za ubistva sudija, kongresmena, policajaca. Vučić je pokrao 25 milijardi dolara sa svojim bratom, zatim prodao javna preduzeća, izvore, banke, podmitio je nekoliko desetina državnika, prošvercovao je nekoliko desetina tona kokaina. Odgovoran je za smrt stotinak ljudi koje su pobili njegovi eskadroni smrti. Alal Vera Al, odnosno Aleksandre, ko je njegov računovođa? Vučić je 10. marta uručio odlikovanje guverneru Razvojne banke Saveta Evrope. Predsjednik Aleksandar Vučić sastao se sa guvernerom Razvojne banke Saveta Evrope Rolfom Vencelom i tom prilikom uručio odlikovanje za unapređenje saradnje Srbije sa tom institucijom. Rolf Vencel je odlikovan zlatnom medaljom za zasluge ukazom predsjednika Republike od 8. marta. Vencel je zahvalio na dodeljenom odlikovanju koje, kako je rekao, vidi kao obavezu da se nastavi dobra saradnja sa Srbijom. Velika mi je čast što sam primio ovu medalju, hvala vam na poverenju, rekao je guverner Razvojne banke Saveta Evrope. Predsjednik Vučić rekao je da je zahvalan što je Vencel danas ovde, dodajući da je bilo lako doneti odluku o odlikovanju, jer je mnogo uradio za Srbiju. U gotovo svemu što smo uradili u različitim sferama društva, doprinela je i učestvovala u tome i Razvojna banka Saveta Evrope, istakao je predsjednik. Ovo je još jedna obaveza za vas i za nas. Za nas da pokažemo još veće poštovanje za vaš veliki rad, a za vas da investirate još više u narednom periodu u napredak Srbije i podržite naše građane. Ne možete da zamislite koliko smo zahvalni i koliko cenimo sve što radite da podržite Srbiju, rekao je Vučić. Huligansko-kriminalno-mafijaški psihopata Aleksandar Vučić sastao se sa guvernerom Evropske banke za razvoj i uručio mu je orden zahvalnosti zato što je guverner primio mito od 300 miliona evra za tajni poslovni bankarski račun na koji je prebačena suma novca od preko 2 milijarde evra po nalogu Aleksandra Vučića i njegovih saradnika Millennium Grupe koji su saučesnici u kriminalnim aktivnostima. Europol je prikupio sve materijalne dokaze o gore navedenom krivičnom delu koje je predato tajnom operativnom odeljenju Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije, koje će izvršiti detaljne analize i procene i predati Državnom tužilaštvu Republike Srbije kad se steknu pravni uslovi za dostavljanje materijalnih dokaza o ovom krivičnom delu. A što se tiče prisluškivanja poremećenog Aleksandra Vučića, predsjednika Republike Srbije, američka DEA i nemački BND su prilikom svojih operativnih delovanja na Balkanskom poluostrvu u saradnji sa Europolom presreli sasvim slučajno telefonske razgovore psihopata Aleksandra Vučića kako razgovara sa albanskim narkodilerima koje kontroliše CIA, takozvana B, i ugovara poslove za prodaju i šverc kokaina iz Južne Amerike za dalje širenje kokaina za New York i London. Bivši ministar policije Republike Srbije Nebojša Stefanović sa svojim kolegama iz američke DEA potpisao je tajnu u svojstvu ugroženog stanovnika planete Zemlje po osnovu zakona i međunarodnog prava ugovor u Beču da će svojevoljno prihvatiti da bude zaštićeni svedok pod pokroviteljstvom Sjedinjenih Američkih Država i pod zaštitom Ujedinjenih Nacija, da će svedočiti o svim saznanjima i umešanostima u kriminalnim aktivnostima poremećenog psihopate Aleksandra Vučića. Od kada je izabran za prvog potpredsjednika vlade Srbije, Vučić je krenuo juriš na pare, fondove, budžet, banke, kreditne linije, na rasprodaju javnih resursa. Američki mediji, pozivajući se na izvore obaveštene zajednice, tvrde da braća Aleksandar i Andrej Vučić raspolažu sa gotovim novcem od oko 25 milijardi dolara i neprocenjive nekretnine na elitnim lokacijama u ovoj zemlji.
odlazeći u Ujedinjene Arapske Emirate na proslavu rođendana svom pobratimu Muhamedu bin Zajedu, Vučić je odseo u apartmanu koji košta 17.500 dolara za noć. Srbija je jedna od najsiromašnijih država na planeti, a njen raspomamljeni predsednik odseda u najskupljim apartmanima. Upućenoj javnosti u Srbiji poznato je da je bin Zajed pobratim Vučićev šizofreni sifilističar. Britanski mediji su o tome objavili desetine tekstova, a takvi su idealni da sa njima posluje srpski diktator. Iz Ujedinjenih Arapskih Emirata Vučić će doneti nekoliko desetina miliona dolara i evra. Potrebni su mu da vodi ratne operacije protiv dela svog kartela, građana Srbije i američkih zvaničnika na koje je besan jer mu nisu dozvolili da legalizuje milijarde opljačkanog novca. Ima za njega posla i u Bahreinu da se raspištoljio, prebacujući novac sa računa na račune. Iz Kraljevske palate poručio podanicima da ćemo ga tek upamtiti. Ima da objavi račune srpskih opozicionara čim se vrati u zemlju. On koji je sa bratom, ocem i sinom opelješio sve što mu je pod ruku palo. Njegov sukob sa obaveštenom zajednicom pa i administracijom Sjedinjenih Američkih Država za njega pitanje je biti ili ne biti. On sa pampers pelenama preti da će ga mnogi iz SAD-a upamtiti, možda samo kao opasnog ludaka. Njegovo odsustvo iskoristio je pomoćnik zamenika američkog državnog sekretara Matthew Palmer da obavesti premijerku Anu Brnabić da razgovori sa Prištinom nisu o glavu, da ih SAD ne pritiska i da te razgovore treba voditi na miran i konstruktivan način. Da li je gospođa Brnabić razumela poruku? Ovo je prvi put da gospodin Palmer razgovara kao zvaničnik State Departmenta sa nekim ko nije Aleksandar Vučić. Drugim rečima, Palmer poručuje da iako se Vučiću žuri da prizna Kosovo i opravda uzete pare za priznanje od Hašima Tačija, on neće biti taj koji će dijalog privesti kraju. Njegov poslovni partner Hašim Tači smešten je u Hag, a pritvorska jedinica čeka i Vučićeve. Iz Bahreina Vučić je poručio, a inače velika propaganda laži ne tvrdi preko koga, da će se narednih 7 dana obračunati sa svima koji su dirali njegovu decu. Mala milica je u Nemačkoj, nju obezbeđuje 8 pripadnika specijalne jedinice Kobra, a tata je na njen račun u Nemačkoj preko naše ambasade uplatio 34 miliona evra, da milica može mirno da živi i da se leči jer je ozbiljno bolesna, inače ona je sasvim pristojno dete koje je otac uništio život. Ona ovakav život nije htela. Danilo je u Kostariki. Otac nije mogao da plati njegov smeštaj na teritoriji Sjedinjenih Američkih Država, ali ga od velje nevolje i drugih lovaca čuvaju službenici izraelske firme koja se bavi obezbeđenjem. To košta đavo i po. Danilo je inače bio desna ruka Veljka Belivuka. Imao je čast da neposredno posmatra smaknuća građana, zatim njihova mučenja i planiranje poslova. Velja nevolje je sve to snimao kako Danilo šmrče kokain, kako šutira one koji čekaju na surovu smrt. Bivša državna sekretarka MUP-a Srbije Dijana Hrkalović, postavljena na to mesto voljom Aleksandra Vučića, ima zadokumentovano ko je sve stradao od Vučićeve odluke koju su realizovale njegove paravojne formacije. Nema sumnje da je Vučić izolovan. Sa njim ne komunicira niko iz administracije Sjedinjenih Država u kojima ga čekaju 3 optužnice federalnih sudova. Koliko je još istraga protiv njega okončano, može se pretpostaviti iz nervoze koja ga spopada svakodnevno kada se seti koga sve lovi. Vučićevo uklanjanje sprovodi se udžbenički. On se ponaša na isti način kao i Milošević pred svoj pad. Dok nije bio optužen pred tribunalom u Hagu, Milošević je dozvoljavao izlazak tiražnih medija, Naše borbe, Vremena, Nina, Srpske reči, emitovanje programa Radio Indeksa, zatim B92, Nezavisne televizije, Studio B itd. Kada je shvatio da je pred hapšenjem, Milošević se vratio surovoj diktaturi. Njegov tadašnji ministar informacija Aleksandar Vučić je počeo da pleni imovinu Dnevnog telegrafa, Danasa, Vremena, a ubijen je i Slavko Ćuruvija, vlasnik ovog tiražnog dnevnika. Paranoja je uhvatila Vučića i njegov kartel. Polovina bi pobegla od njega koliko ih noge nose. Svim savjetnicima Vučić je zapretio da ako on mora da padne, oni će ići sa njim.
Nije sporno da od Vučića peru ruke i oni koji su zahvaljujući njemu zgrnuli stotine miliona evra, zatim pribavili nekretnine, firme, banke. Da bi uveo red i odanost, Vučić sve njih optužuje za izdaju i preti im najstrožijim obračunima. Koristeći se takozvanom pandemijom, Vučić nemilice pljačka budžet, uzima sve moguće vakcine uz masnu proviziju, potreba mu je keš jer veruje da samo parama može da se otkupi. Da podsjetimo, Vučić je s lakoćom kupovao evropske komesare, Federico Mogherini, zatim Jean-Claude Junckera, Johannesa Hana, nemačku kancelarku Merkel i bivše kancelara Schrödera, zatim francuskog predsjednika Emmanuela Macrona, pregovarače Davida McAllistera, Sam Fabricija, šefa misije Europske unije. Istražitelji Europola su sve zadokumentovali, pa i ogromne pare koje uzima pregovarač između Prištine i Beograda Miroslav Lajčak, koji je za 5 miliona dolara koje je platio Kremlj, razdružio Srbiju i Crnu Goru. Osim Matthew Palmera, koga stidljivo citira Vučićeva velika propaganda laži, a pre toga je bio mitska ličnost za Vučića, koji daje srpskim građanima do znanja da Vučić nije više u igri i da neće on biti taj koji će potpisati bilo kakve sporazume. Upadljivo je ćutanje i vojske Srbije. Oficiri NATO alijanse stacionirani u zgradi Ministarstva odbrane predložili su šta može očekivati komandni štab vojske Srbije ukoliko izvede vojsku na ulice, da podrži i Vučića ako uvede vanredno stanje. Podsjetili su ih na pravnu regulativu, na ugovor koji je potpisao bivši ministar spoljnih poslova Vuk Drašković, koji NATO trupama daje pravo da nenajavljeno uđu u Srbiju ako postoje razlozi. Obaveštajna zajednica Sjedinjenih Američkih Država, koja je odvojila mnogo ljudi i sredstava za istragu zlodela balkanskih diktatora, Vučića ponajviše drži se uzdržano. Umjesto njih, o njihovim akcijama priča Vučić, optužujući ih da pripremaju državni udar. On im preti da mu ne mogu ništa. Oni i na to ćute. Čekaju da se građani Srbije nagledaju još njegovog ludila i terora, pa da se desi ono što mora da se desi. Analitičari primećuju da je i verna Vučićeva sluga Aleksandar Vučić promenio retoriku. Nema kod njega više borbenih pokliča, počeo je da bira reči, ističući da će o svemu što policija otkrije odlučiti državni tužilac, a ne on ili direktor policije. Udvorištvo Vulina puno govori, jer je on postao prezniji, shvatajući da u policiji nema više napaljenih pojedinaca koji bi hteli za njega da ubijaju. O tome svedoči slučaj uhapšenog Gorana Papića, bivšeg zamenika načelnika službe za borbu protiv organizovanog kriminala, koji u prošlogodišnjim demonstracijama građana pokazao svu brutalnost prema demonstrantima. Štiteći Vučićev režim, danas je on u zatvoru, a mnogi su ostali bez posla, bez opozicije, stavljeni na stup srama i očekuju višegodišnje robije, a bili su toliko odani Vučiću. Da li je susret sa kraljem Bahreina poslednji Vučićev odlazak u inostranstvo? Al Capone, koji je kažnjen na 12 godina zatvora zbog utaje nekoliko hiljada dolara, nije osuđen za ubistva sudija, kongresmena, policajaca. Vučić je pokrao 25 milijardi dolara sa svojim bratom, prodao javna preduzeća, izvore, banke, podmitio je nekoliko desetina državnika, prošvercovao je nekoliko desetina tona kokaina. Alal vera, Aleksandre, ko je njegov računovođa? Da li Vučić kao ovlašćeni diler pravi veliko skladište kineske vakcine? Institut Torlak postoji punih 80 godina i ima kvalifikovanu radnu snagu i veliki broj različitih pogona za proizvodnju vakcina. Ruski stručnjaci su 11. februara ove godine boravili u institutu i zaključili su da 20. maja može da se počne ne sa proizvodnjom, već sa punjenjem ruske vakcine protiv korone. Dakle, sa svim neophodnim ljudskim i tehničkim resursima potrebno je 3 meseca da se počne sa punjenjem u bočice već unapred napravljene vakcine. Sa druge strane, Aleksandar Vučić je najavio da će Srbija zajedno sa Emiratima da pravi pogon za proizvodnju kineske vakcine i da će ta fabrika već od 15. oktobra ove godine da startuje proizvodnju, dakle za 7 meseci od livade do proizvodnje. Postavlja se pitanje koji su to stručnjaci napravili procenu da je ovako nešto moguće, jer ako su ruski eksperti zaključili
da već postojeći Torlak treba puna 3 meseca da se pripremi da puni u bočice već napravljene vakcine, ko je to onda procenio da nekoj livadi treba samo 7 meseci da se transformiše u fabriku? Takođe, koja radna snaga će raditi u toj novoj fabrici kada su nama već svi stručnjaci zaposleni na institutu Torlak i nema nikakve šanse da u 7 meseci odškolujemo neke nove ljude? Ono što je pak realno moguće napraviti u tih 7 meseci je veliko regionalno skladište za Sinopharm vakcinu, a onda to u medijima prikazati kao fabriku. Na ovaj način, Vučić sebi pravi medijski i politički manevar koji će ponovo jako skupo koštati građane Srbije. Činjenice ukazuju da se oko vakcina vodi pravi geopolitički rat i ni malo nije pametno usred Evrope napraviti veliko skladište za kinesko naoružanje. Pogotovo jer sem ličnog interesa Aleksandra Vučića da bude ovlašćeni diler kineske robe, ne postoji nikakav drugi nacionalni interes i korist. U potpisu Miroslav Parović, Narodni slobodarski pokret. Vučić se u Abu Dabiju dogovorio s predstavnicima instituta Tonija Blaira oko saradnje u preprodaji vakcina. Blair je preuzeo na sebe obavezu da za kineske vakcine proizvedene u Srbiji pripremi tržište u Kazahstanu, zatim Azerbejdžanu i još nekim bivšim sovjetskim republikama. Da ne bi privlačili odijum Amerikanaca, Blair i Bin Zajac su posao uključili Vučića da prepakuje i transportuje kineske vakcine za masnu proviziju. Objavio gospodin Milovan Brkić, magazin Tabloid.